na ivicama gradašničkog puta uskoro ivičnjaci kao ivice trotoara koji do sada ova prometna saobraćajnica nije imala. Uređuju se trotoari u celoj dužini ove ulice, negde oko kilometar i 540 metara. Kao što ste rekli, ovo je jedna od frekventnih ulica u gradu i pešački saobraćaj se do sada odvio na kolovozu, što je gradska uprava prepoznala kao jedan od većih problema. Urađen je projekat pre nekoliko godina i ove godine su izdvojene 34 miliona dinara za rekonstrukciju ovih, odnosno uređenje ovih trotoara u ovoj ulici. Kada se očekuje da ovaj posao bude završen i ko je izvođač radova? Izvođač radova je konzorcijum firmi Kubik Trans i MDS Sistem iz Pirota. Ugovoreni rok je 90 dana, radovi su krenuli otprilike pre 10 dana, tako da očekujemo da u tom roku i budu gotovi. Što se tiče samih radova, skida se prethodna, uglavnom betonska podloga koja je bila do sada. Rade se zemljani radovi, postavljaju se ovaj novi tampon, vidite da se krenulo sa ugradnjom ivičnjaka i na kraju će uslediti asfaltiranje, dakle ovdje će biti asfalt na trotoaru. Radovi i u glavnoj ulici u Izvoru. Radi se nekih 540 metara kroz samo selo, znate da je rekonstrukcija glavne ulice krenula pre 2 godine, rađeno je, jedna deonica je rađena po tom projektu, ove godine je gradska uprava izdvojila još oko 13 miliona dinara za uređenje druge faze, radi se dakle od završetka prethodne faze pa do skretanja za crkvu u Izvoru. Tamo su zemljeni radovi završeni, postavljaju se ivičnjaci i sva je prilika da ćemo vrlo brzo tamo položiti ovaj sloj asfalta. Ugovoren rok je 45 dana, mislim da smo negde na polovini tog roka, tako da i ti radovi za sada teku zadovoljavajući. Slede i radovi na drugim lokacijama, najpre u ulici Kraljevića Marka, potom i na saobraćajnici uz novo izgrađeni otvoreni kupališni kompleks. Pored otvorenog bazena, to je ulica Save Kovačevića, radit će se dakle od one velike krivine prema ulici Milivoja Manića pa sve tamo do završetka starog poligona gde će biti formiran sada novi parking prostor. Dakle, taj projekat je također rađen i završen početkom ove godine i kao što sam rekao, očekujemo raspisivanje nabavke. Završava se asfaltiranje u sklopu prve faze radova na izgradnji novog saobraćajnog poligona za obuku vozača u Prisjanskom naselju. Sredinom maja Svilarov očekuje početak krpljenja udarnih rupa na ulicama, ali i početak radova na redovnom održavanju puteva, pre toga i definisanje prioritetnih pravaca iz ovogodišnjeg programa za ove namene. Za to je u 2023. izdvojeno najviše novca do sada, kaže Svilarov, 105 miliona dinara.